Govoreći o rezultatima rada u februaru mjesecu na području Policijske uprave Bijeljina, načelnik Žarko Ćosić naveo je da je evidentirano smanjenje broja krivičnih djela za 27% u odnosu na uporedni period protekle godine, što ukazuje da je stanje bezbjednosti zadovoljavajuće. Ukupno je evidentirano 67 krivičnih djela, od kojih se 61 krivično djelo odnosi na opšti kriminalitet, jedno krivično djelo prividnog kriminaliteta, 4 krivična djela zloupotrebe opojnih droga, jedno krivično djelo protiv bezbjednosti javnog saobraćaja. Za oko 23% evidentirano je manje narušavanja javnog reda i mira, a za 50% smanjen je broj maloljetnih lica koja su učestvovala kao počinioci prekršaja. Ono što bi posebno izdvojio jeste stanje bezbjednosti saobraćaja. Konstantno prisustvo policije na ulicama i kontinuirane akcije koje se odnosile na alkohol, brzinu kao i pasivne elemente u saobraćaju dovele su do rezultata da na području Policijske uprave Bijeljina u mjesecu koji za nas nismo imali saobraćajnih nezgoda sa smrtnim posljedicama, a da smo evidentirali jednu saobraćajnu nezgodu sa teškim tjelesnim povredama. Inspektor za bezbjednost saobraćaja u Policijskoj upravi Bijeljina Radenko Knežević rekao je da je u februaru evidentirana jedna saobraćajna nezgoda sa teškim povredama, 13 sa lakim povredama, a 48 sa materijalnom štetom. Od strane Policijske uprave Bijeljina i jedinicama lokalne samouprave upućen je zahtjev za formiranje komisije za postavljanje saobraćajne signalizacije i opreme puta u skladu sa Zakonom o javnim putevima. Također je tokom ovih dana održan i sastanak rukovodstva Policijske uprave Bijeljina sa predstavnicima osiguravajućih društava na ovom području o primjeni obrasca Evropskog izvještaja o saobraćajnoj nezgodi. Na sastanku je usvojen zaključak da se putem standardizovanog obrasca unaprijedi rad u ovoj oblasti sa ciljem rješavanja većeg broja saobraćajnih nezgoda sa manjom materijalnom štetom. Jedan od zaključaka je i da osiguravajuća društva prilikom izdavanja ovog obrasca upoznaju vozača o načinu njegove primjene. U mjesecu februaru nije bilo evidentiranih saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Najčešći uzroci ovih saobraćajnih nezgoda su nepropisno izvođenje vožnje unazad, 17 saobraćajnih nezgoda, zatim nepropisno odstojanje, 9 saobraćajnih nezgoda, nepropisna neprilagođena brzina kretanja, 8 saobraćajnih nezgoda. 2 saobraćajne nezgode su prouzrokovali vozači pod dejstvom alkohola, što je za 33% manje u odnosu na februar 2018. godine. Policijska uprava Bijeljina je u mjesecu februaru provela više pojačanih kontrola učesnika u saobraćaju, kojom prilikom je 159 vozača isključeno zbog vožnje pod dejstvom alkohola. U 17 vozača je utvrđena koncentracija od preko 1,5 grama po kilogramu alkohola u organizmu. 26 vozila je upućeno liniju tehničkog pregleda, pri čemu je 12 vozila zbog veće tehničke neispravnosti isključeno iz saobraćaja, a 214 prekoračenja brzina kretanja je evidentirano kroz održavanje pojačanih kontrola učesnika u saobraćaju. Također, Policijska uprava Bijeljina u mjesecu februaru održala radni sastanak sa upraviteljima puteva u nadležnosti Policijske uprave Bijeljina, kojom prilikom su doneseni određeni zaključci sa ciljem unapređenja postojeće drumske infrastrukture i obezbjeđenjem povoljnijih i bezbjednosnijih uslova za odvijanje saobraćaja. Također, uputili smo zahtjev Agenciji za bezbjednost saobraćaja i putevima Republike Srpske sa ciljem da se na pojedinim deonicama magistralnih puteva dodatno ograniče brzine kretanja, a također prema jedinicama lokalnih samouprava uputili smo zahtjev za formiranje komisije za postavljanje saobraćajne signalizacije i opreme puta shodno Zakonu o javnim putevima sa ciljem da se dodatno ograniče brzine kretanja i na lokalnim putevima. U narednom periodu aktivnosti Policijske uprave Bijeljina će biti i dalje usmjerene na pojačanoj kontroli učesnika u saobraćaju sa akcentom na kontrolu vožnje u alkoholisanom stanju i kontroli brzine kretanja. Načelnik sektora policije Policijske uprave Bijeljina Stjepan Terzić rekao da je u februaru stanje javnog reda i mira bilo zadovoljavajuće. Evidentirano je ukupno 31 slučaj narušavanja javnog reda i mira u kojima je počinjeno 49 prekršaja, što je za 23% manje nego u februaru prošle godine. Među najzastupljenijim prekršajem protiv javnog reda i mira su tuča i fizički napad u 18 slučajeva, svađa, vriska i nepristojno ponašanje u 6 slučajeva, umetanje državnih organa, vršenje javnih funkcija u 9 slučajeva. Najčešći uzroci narušavanja javnog reda i mira su međukomšijska slična netrpeljivost i alkohol. U posmatranom periodu nismo imali slučajeva narušavanja javnog reda i mira gdje je učestvovalo 5 i više lica.
Ukupno je evidentirano 43 izvršioca, među kojima 10 povratnika i 2 maloljetnika. Politički službenici Policijske uprave Bijeljina u posmatranom periodu počinioci prekršaja protiv javnog reda i mira sankcionisali su izdavanjem 30 prekršajnih naloga i podnošenjem 7 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka osnovnom sudu ili odjeljenje za prekršaj. Srđan Gajić, načelnik sektora kriminalističke policije, je istakao da su policijski službenici Policijske uprave Bijeljina u proteklom mjesecu evidentirali 66 krivičnih djela. Nadležnim tužilaštvima su podnijeli 59 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu, protiv 50 lica, od čega je 18 povratnika u izvršenju krivičnih djela i 3 maloljetnika. Registrovano je 27% manje krivičnih djela nego u uporednom periodu prošle godine, a u oblasti opšte kriminaliteta 9% krivičnih djela manje nego prošle godine februara mjeseca. Također podneseno je 54 izvještaja protiv 56 lica nadležnom tužilaštvu, od čega je 13 povratnika i 2 maloljetnika. Od ukupno 48 krivičnih djela registrovanih po nepoznatom izvršiocu, rasvijetljeno je 32 krivična djela ili oko 66%. Koeficijent ukupne rasvijetljenosti je 58,49%, a rasvijetljenost po nepoznatom je 55%. U analiziranom periodu možemo reći da je registrovano jedno krivično djelo nasilja u porodici. Također, u oblasti opštih kriminaliteta, odnosno djela protiv imovine, registrovano je 15 krivičnih djela krađe, od toga 13 po nepoznatom izvršiocu, a koeficijent ukupne rasvijetljenosti krivičnih djela krađe iznosi 70,50%, a po nepoznatom 66,7%. Možemo reći da u ovom periodu, znači, građani na svojim njivama, poljima, dvorištima vrše proljetne radove i uslijed toga dolazi do paljenja smeća i niskog rastinja, te apelujemo da vrši kontrolisano odvoženje toga ili paljenje, jer uslijed toga može da dođe do oštećenja imovine, a čak i do povređivanja osoba. Policijska uprava Bijeljina aktivirala je na putevima koji su u njihovoj nadležnosti od 4. pa do 28. aprila kontrolu brzine kretanja vozila koja se vrši preko radarskog sistema Ramer Dual. Ovaj sistem radarske kontrole podrazumijeva evidentiranje brzine bez zaustavljanja vozila i prisustva policijskih službenika. Uređaj istovremeno registruje više vozila u prekršaju na obje saobraćajne trake i omogućava kontrolu različitih ograničenja za različite kategorije vozila, a isti posjeduje memoriju na koju policijski službenik ne može da utiče, čime se eliminiše mogućnost korupcije.